Ministarstvo je obezbedilo novogodišnje poklone za svu decu ulice korisnike ovog stratišta. To je jedna simbolična akcija kojom smo htjeli da skrenemo pažnju na položaj ove dece i da također najavimo buduće akcije Ministarstva rada i socijalne politike. Ono što je važno jeste da smo na zahtev i predlog ombudsmana na vladi doneli odluku o štampanju doplatne poštanske markice, od čije će se prodaje obezbediti sredstva za rad stratišta ovde u Beogradu, ali i razvijanje te usluge u Novom Sadu i Nišu. Očekujemo da će se prikupiti oko 7,5 miliona dinara. Također, druga novina tiče se novog zakona o socijalnoj zaštiti, gde se po prvi put predviđa jedna ovakva usluga koja će se finansirati sredstvima lokalnih samouprava. Također je važno istaći da je stratište često prvi kontakt dece ulice sa sistemom i da nakon stratišta mi započinjemo proces njihovog uključivanja u sistem socijalne, zdravstvene zaštite i sistem obrazovanja. Skoro 40% dece korisnika ovog stratišta je uključeno u sistem obrazovanja, što je napredak imajući u vidu činjenice da ta deca uglavnom nisu išla u školu. Tokom zimskih mjeseci imamo oko 70 dece korisnika ovog stratišta, u letnjim mjesecima taj broj manji, ali dnevno kroz stratište prođe oko 150 dece, dakle radi se o jednom značajnom broju i nažalost u uslovima ove globalne ekonomske krize povećan je broj dece korisnika ove usluge.